Prošlo je godinu dana od smrti dvogodišnje djevojčice Džene Gađun, koja je preminula uslijed komplikacija tokom operacije očnog kapka u privatnoj klinici Bejtović. Nakon godinu dana nije utvrđen tačan uzrok smrti. Niko nije optužen i niko ne odgovara za ovu tragediju. Pošto ni nakon godinu dana nema odgovora na brojna pitanja, nezadovoljni radom nadležnih institucija, porodica Gađun i samo nekoliko građana održali su proteste ispred vlade i tužilaštva kantona Sarajevo. Roditelji su tražili javno obraćanje ministra Harisa Vranića, koje nisu dobili. Međutim, u kantonalnom tužilaštvu ih je primila glavna tužiteljica Sabina Sarajlija. Prošla je tačno godina od smrti djevojčice Džene Gađun. Rutinska operacija oka u privatnoj stomatološkoj ordinaciji Bejtović se iskomplikovala. Djevojčica je pala u komu, a ubrzo je nakon toga na Kliničkom univerzitetskom centru u Sarajevu preminula. Od tog trenutka počinje borba porodice za pravdu i istinu. Danas je ta borba nastavljena protestima ispred vlade kantona Sarajevo, ali i ispred kantonalnog tužilaštva. Našu Džene ubili su ljudi. Ne znam kako da ih nazovem. Godinu dana se protiv njih borimo. Mislim da stanu iza naših leđa i da nešto učine se drugoj djeci ne desi. Oni štite ubice. Haris Vranić, ministar zdravstva kantona Sarajevo, pozvao je roditelje preminule Džene u svoj kabinet. Međutim, oni su poziv odbili, tražeći isključivo javno obraćanje. Koga štitiš, Harise? Zašto nisi dostavio ljekarskoj komori i stomatološkoj komori inspekcijski nalaz? Zašto nisi dostavio ljekarskoj komori ZDO kantona? Da li si i zašto donio rješenje kojim je zatvorena ordinacija Suada Rožajca? Zašto kriješ da je zatvorena ordinacija? Jer na internet web stranici Ministarstva zdravstva još uvijek stoji da je otvorena. Zašto na moj pisani zahtjev odgovaraš na svom Facebook profilu? Do javnog obraćanja ministra zdravstva kantona Sarajevo nije došlo, ali je stoga pisanim putem pozvao tužilaštvo da bez odlaganja utvrdi šta se desilo. Tu prestaje nadležnost Ministarstva zdravstva kantona Sarajevo u pogledu poduzimanja pravnih koraka u vezi sa tragičnim događajem preminule djevojčice Džene Gađun. Ministarstvo zdravstva nije niti represivni, niti zakonodavni organ. Nadamo se da će pravosudni organi utvrditi sve relevantne činjenice i da će slučaj biti što prije riješen u okviru zakona. Neposredno prije nego će porodica Gađun otići ispred tužilaštva kantona Sarajevo, oglasili su se iz tužilaštva navodeći da su zajedno sa MUP-om kantona Sarajevo proveli više radnji dokazivanja. U predmetu vezano za utvrđivanje okolnosti smrti djevojčice DŽG u dosadašnjem toku postupka tužilaštvo kantona Sarajevo je sa MUP-om kantona Sarajevo kao nadležnom agencijom za provođenje zakona provelo više radnji dokazivanja, među kojima su uviđaj na licu mjesta u privatnoj klinici po naredbi tužilaštva, izvršena je obdukcija oštećene. Na prijedlog tužilaštva sud je izdao više naredbi za izuzimanje dokaza, te je pribavljena medicinska i druga relevantna dokumentacija od više privatnih i javnih medicinskih i drugih ustanova. Pribavljeni su različiti materijalni dokazi, saslušano više svjedoka. Provedena odredna vještačenja, dok se rezultati složenog vještačenja još očekuju. Na kraju roditelji djevojčice razgovarali su sa glavnom tužiteljicom tužilaštva kantona Sarajevo Sabinom Sarajlijom i njenom zamjenicom, koje su prema riječima oca Murisa istakle da se čeka nalaz vještačenja iz inostranstva. Nalaz još nije stigao, još se vještači i aparati i šta je se desilo. Oni su vještačenje vani Bosne su poslali, izvana treba da dođe, nisu nam rekli odakle i ko treba da pošalje nalaz. Nisu nam ni dale vremenski rok, kažu može sutra, može prekosutra, može za 5 dana, može za mjesec, to nam nisu rekli. Muris Gađun u svom obraćanju najavio je krivične prijave protiv 10 ljudi u kantonalnoj bolnici Zenica, poručivši da će sav njihov kriminal izaći na vidjelo. Pozivam vas kada pripremim organizaciju pravi protesta da dođete i čujete šta se to radi u kantonalnoj bolnici Zenica. Da čujete ko i čime vas liječi. Doktor Sanina još uvijek radi u kantonalnoj bolnici Zenica i svaki dan se susrećemo s njom. Radi sa djecom Dženinog uzrasta. Ovi protesti zasigurno samo su nastavak na putu otkrivanja istine i traženja pravde za dvogodišnju djevojčicu Dženu Gađun.